Slušate emisiju Mala škola Rock'n'Off novinarstva predstavlja, u kojoj polaznici naše škole čine svoje prve korake u svijetu glazbenog novinarstva, a u razgovoru s domaćim izvođačima donose nam aktualnosti iz glazbenog svijeta iza kulisa. U ovoj rubrici predstavljamo albume koji su bili predloženi za nagradu Rock'n'Off. U današnjoj emisiji naša novinarka Katja Jukić razgovara sa zagrebačkim synthwave duom Pocket Palma, a njihov razgovor o istoimenom albumu poslušajte u nastavku. Pozdrav svim slušateljicama i slušateljima Rock'n'Off radija. Ja sam Katja i kroz intervju ću vam predstaviti jedan od bendova koje su novinari nominirali u 2019. godini. Danas će to biti Pocket Palma. Pocket Palmu čine Anja Papa, Luka Vidović i Bruno Žabek, a prošle su godine izdali svoj debitanski album Pocket Palma. Pocket Palma na retro synthwave melodije vratit će vas u vremena preklopnih mobitela, kazeta i prženja CD-a, a ne sumnjam ni u to da ćete se zaljubiti u njihove tekstove. Njihov nas album vodi 80-te, a ako vam one nedostaju ili se tad još niste ni rodili, poslušajte Pocket Palmu i pripremite se na nostalgiju nošenu melodijama sinteva. S Lukom i Anjom sam pričala o albumu, suradnjama, koncertima i izolaciji. Poslušajte. Danas smo tu s Pocket Palmom, Balkanja i Luka. Popričat ćemo o vašem albumu. Pa za početak me zanima što je najviše inspiriralo nakon vašeg albuma? Pa stvarno svašta, album je nekako zapravo prva pjesma koja je ikad nastala, je napisana još 2016. 2017. Ali smo onda još imali svoj projekt na engleskom koji se zvao Side Project. Tako da smo tek negdje početkom prošle godine počeli intenzivno raditi na Pocket Palminom albumu i zapravo smo inspiraciju nalazili u sličnim stvarima koji u bendu prije, znači ono u svom životu nekom ljubavnom i prijateljskom, mentalnom, zdravstvenom i svemu što nam se događa. Smatrate li da glazbenici moraju na svojoj koži osjetiti ono o čemu govori ili žele da govori njihova glazba? Pa ja mislim da to nije baš uvijek nužno, mislim naravno super jer možeš prenijeti tu nekakvu emociju, ali ono, mi smo se znali naći par puta u situaciji gdje si zamislimo neku situaciju ovoga ili emociju, onda možemo pisati o tome, tako da nije skroz nužno po meni, ali eto, nama je jednostavno možda tako lakše raditi i na to smo navikli zapravo da sve pjesme koje pišemo da su zapravo ovoga, neke naše osobne emocije i situacije, ali eto, to stvarno nije potrebno. Da, mislim, kad gledate glazbu koju slušate, i jer ipak ono, osjetite to možda, jel glazbenik? Pa sad ja mislim da to stvarno ovisi od osobe do osobe, jer ono, koliko god možda meni tekst bio važan, glazba mi je uvijek važnija. Tako da ovoga, na prvu toliko tekst ne doživljavam na istoj razini koju glazbu, tako da uvijek nekako pada u drugi plan. A i onda kad ga doživim, ono sad nisam uvijek u situaciji gdje mi se istražuje tko je zapravo pisao pjesmu, da li ta osoba zapravo to proživjela, ono, nema smisla toliko ulaziti duboko u to. Da, ali u ovom retrovevu, tom cijelom žanru ima dosta i tih fiktivnih nekih priča koje su jako ono i malo science fiction i sve to se uključuje dosta, tako da smo se navikli i na to. I zapravo je sve to nekak metaforički se može shvatiti tako da tebi odgovara s tvojim trenutnim emocijama i može se povezati čak i kad je neka tako fiktivna priča u pitanju. A kako biste opisali tematiku svog albuma? Pa u albumu stvarno o svemu i svačemu pričamo, ima tu dosta tih nekih recimo ljubavnih tema, prekida i svega i svačega što smo svi proživjeli. Ali dosta se zapravo volimo vraćati u nekako svoje djetinjstvo i doba CD-a, preklopnih mobitela i tak tih nekih ranih 2000-itih. Koji vam je dio snimanja albuma bio najkompliciraniji? Zapravo mi to ništa od toga ne shvaćamo kao nešto pretjerano komplicirano, jer nekako navikli smo da sve radimo sami, ono, naravno da tu ima nekih stvari oko kojih se ful puno namučimo, ali ovoga, sad ne znam ovoga da je bilo nečeg baš toliko kompliciranog da nam iskače nekako. Sad ne znam ovoga, što se tiče više mixe mastera, to uvijek više Luka radi, pa ono, možda je najkompliciranije to što za neke od tih stvari treba fakat jako puno vremena.
i ovoga i neprospavanih noći i ostalo, ali jednostavno nijedan dio ono, ni pisanja, ni snimanja, ni izvođenja tih pjesama nam nije nešto pretjerano kompliciran. Tako da, da, mi to nekako sve, navikli smo jako puno raditi, pa onda sve svakoćom nekako radimo. Svaki sat sve jače prati, ono čega nema, ono što nas nosi. Svaki dan sve bolje shvati, da ono čega nema i ono što nas nosi. Budim se u samoći, vidim tvoje SMS i sjetim se, vrijeme je za godišnji. Znam tvoje uzorke, ti sada na pamet, zašto dišeš kao neko drugi? Znam tvoje uzorke, ti sada na pamet, zašto dišeš kao neko drugi? Svaki sam sve jače prati, ono čega nema, ono što nas nosi. Svaki dan sve boje sati, da ono čega nema, ono što nas nosi. Ja bi kad si donje da se spustim, nosim sprženi CD. Samo vozi dok se vrti na repeat, vrijeme je za godišnji. Toliko si mi blizu, da duše nam se ljube. Izgubit ćemo sve i pronaći sebe. Znam tvoje uzorke, ti sanja na pamet, zašto pišeš kao neko drugi? Znam tvoje uzorke, ti sanja na pamet, zašto pišeš kao neko drugi? Imali ste i suradnje s Mangrovom i Idom Prester. I kako su vam to bila iskustva? Je li vam to bilo kompliciranije nego snimiti svoj album sami? Pa, suradnja s Mangrovom je bila dosta jednostavna. Ono, oni su se upoznali, smo se na nekom partiju bili i odmah me Željka zapravo pitala da li bi ja htio pjevat. U njihovoj novoj pjesmi ono, poslala mi je neki demo i meni je to stvarno bilo super, baš slatka jako pjesma i brzo smo se mi dogovorili oko tog snimanja, sve je to bilo dosta onak jednostavno i dosta brzo odrađeno. A što se tiče Ide Prester,
to je zapravo krenulo kao remix naš njenog singla Minuta. Njoj se to na kraju toliko svidjelo da smo odlučili da to bude kao nekakva suradnja i da snimimo spot skupa. Tako da Ida na kraju došla kod nas doma i baš smo se lijepo zabavili, odplesali malo, snimili taj spletić i to je to. A najavili ste još jednu suradnju s Idom, koliko sam uspjela? Pa zapravo, ajde Anja ti malo. Pa zapravo, mislim, ovoga što se tiče tako nekih umjetnika s kojima inače surađujemo, nikad to nije nešto previše određeno. A što se tiče našeg trenutnog djelovanja, osim što pišemo naravno novi Pocket Palma materijal, voljeli bismo se fokusirati na to da produciramo i pišemo glazbu i tekstove drugim ljudima. Tako da se tu već nekoliko suradnji dogodilo, ali eto, konkretno sad ovo je dosta brzo nastalo, zapravo nova Idina pjesma, gdje je ona isto nama poslala neki svoj demo, nešto je napisala eto malo u karanteni, tako da je odlučila da bi možda bila i dobra ideja da joj mi glazbu napravimo, aranžman. Tako da smo je to sad napravili, nisam sigurna kad će to ići van, ali sam 100% sigurna da nam to nije zadnja suradnja s njom. I ono, stvarno zapravo uživamo dosta u tome i da za druge ljude radimo glazbu, jer i Luka i ja smo dosta, kako da kažem, versatile. Jako smo svestrani što se tiče glazbenih žanova i stvarno ono, pokrivamo dosta tih nekih područja. I ono, zna se često dogodi da napravimo milijun nekakvih pjesama koje zapravo nisu za Pocket Palma, bilo bi žao da propadnu. I imamo dosta potrebu se malo prebaciti na neke druge izvođače i druge žanrove, tako da eto, nadamo se da u budućnosti će biti još takvih suradnji. A s kim biste htjeli sljedeću suradnju? Ne znam stvarno. Kom bismo radili pjesmu? Da. Stvarno ne znam, uopće ne razmišljamo tako, zapravo više čekamo da se nama ljudi Eto, ljudi, čuli ste ih. Koliko te želim, koliko se bojim da sjećanja žele.
više ne zna sva. Ostajem bez svega, ostajem bez svega taj. Slada koliko soli, budi me i zna, gdje ne sjećam se nas. Svaki put kad čujem da, preskućiš da dišem za nas. Topimo se usred sna, snaga oceana čuma. Osim glazbom istaknuli svojim imidžem, vizualima i tako, što vas je tu najviše inspiriralo? Pa zapravo cijela ta synthwave, retrowave i outrun estetika 80-ih, taj cijeli pokret je zapravo nije samo glazbeni, nego je dosta vizualan, tako da nije teško iz cijelog tog mora i vizuala zapravo izvući ono što je ono full ono središte to nekog sinceva, što su palme i auti i određene palete boja s ljubičastim i rozim i tako nešto, tako da nije da nam je trebalo jako dugo da odlučimo što će se točno nalaziti na našim vizualima, tako da stvarno 80-te su bile jako šarene i bogate onak svim živim, tako da i dalje isto već smišljamo kako će nam izgledati dalje cover i to sve, ono, već smo uzbuđeni oko toga dosta. A synthwave se zapravo vratio sad ono, na velika vrata i zanima me koji vam je najdraži takva band naše ili regionalne scene? Fantom, definitivno, jer Fantom je band koji se uspio nekako probiti i ima to ono stvarno dosta viova i pratitelja obzirom na to kakvu glazbu stvara, a to je po meni dosta kvalitetan synthwave za ovu regiju. Tako da s Fantomom želimo sigurno surađivati, evo sad mi je to pravo na pamet. A kako ste došli na ideju da objavite još neke verzije pjesama? Imate ono Dawn version, Twilight version, Midnight version? A to je zapravo dosta jednostavno jer mi nismo toliko razmišljali o tome, ali ekipa iz Akvariju se predložila da to napravimo. I nama je to bilo fakat jako super jer jako nam je fora neke naše pjesme koje su već u potpunosti gotove zapravo skroz od početka do kraja izmisliti na novi način, tako da nama je to uvijek zabavno i uvijek se veselimo kad moramo neki single izdati, kaj ćemo sad napraviti kao, tako da to nam je stvarno uzbudljivo i mislim da je to i drugim ljudima super jer ako im se ne sviđa nužno originalna verzija, pokušamo napraviti dosta drugačije možda da privuče neki drugi dio publike. A u prijašnjem ste bandu Side Project pjevali na engleskom, sad pjevate na hrvatskom. Kako je zapravo došlo do te promjene? Pa odlučili smo probati malo vidjeti da li smo uopće u stanju napisati nešto na hrvatskom i dosta ljudi nam je davalo prijedloge da se prebacimo na hrvatski sa Side Projectom i dosta dugo smo to odbijali i izbjegavali, ali onda na kraju smo sad, prošle godine smo počeli nekak raditi tu više retro glazbu. Uz koju nam se činilo da bi hrvatski mogao jako lijepo zvučat, za razliku od Side Projecta gdje bi to možda bilo mrvicu čudno. I preveli smo neke Anjine pjesme zapravo sa engleskog na hrvatski i tako je zapravo nastao Godišnji koji je bio onda prvi single od Pocket Palme. I nakon toga smo nastavili pisati na hrvatskom i skroz smo se navikli na to i zapravo nam je jednako lako, ako ne i lakše pisati nego na engleskom. A i ljudima se to dosta sviđa i možda mrvicu lakše shvate tematiku glazbe i lakše se povežu s tim. Dok ne odustaneš i sad smo opet tu.
smiješ pas dok plešeš prljavi ples na praznom klizalištu. Sve što želim znati je tu, grije koje želim sad je tu, iza maske čeka. Skini ju i ajmo van, šuti, slušaj svoj san, znaš što samo želiš. Uvijek ista priča dok upijamo iz sebe, ono što rodni inače nedostaje. Moram se skulirat, a moju me zajepava, da sve što Slušali ste intervju naše novinarke Katje Jukić s Pocket Palmom. Ostatak njihovog razgovora donosimo vam sutra, a u međuvremenu ostanite uz Rock and Off radio.